Kaže autor kako je Kaaba wasatul ard. Kaže kako je Kaaba centar zemlje. Ako tako se prevede. Moglo se prevesti ako je Kaaba i najodabranije mjesto na zemlji. Ako se prevede tako, nije problematično. A ako bi se prevelo da je to centrala nekakav, centar zemlje, e onda bi to trebalo dokazati. Dokazuju danas, ali tako nauka dokazuje, ali tako? Da je Kaaba, Mekka i tako dalje. Međutim, u Kur'anu i Sunnetu nema ništa što jasno ukazuje na tu činjenicu. Ne možemo dokazati Kur'anom i vjerodostojnim Sunnetom da je Kaaba centar zemlje. Nauka što dokazuje, to je drugo. Put nauke, jel tako, pravila njihova se razlikuju, oni mogu kazati jedno, pa sutra to pobiju, pa okrenu nazad, pa naprijed, pa dorade, pa do... U din islamu nije tako. I zato je zabranjeno da čovjek uzima nejasne argumente ili da ih uvrće i usuče jedan argument da bi dokazao njime kako će se nešto desiti u budućnosti. I pripiše to dini islamu, kaže tako, tako islam tvrdi. Ne tvrdi islam tako. Nego ti tako pokušavaš na silu razumijevati iz islam, iz šerijatskih dokaza. Jer ono što islam tvrdi da će biti, to mora biti. Ono što je došlo u Kur'anu i u sunnetu vjerodostojno, to se mora desiti. A to što smo ja i ti zaključili, može biti da smo lahko profulali.